Evo da dam informaciju o našim korisnicima daljinskog grijanja, da smo mi počeli od 6. oktobra, to je bio četvrtak, krenuli u tzv. Tople probe. Tople probe su znači, od četvrtka pa evo do današnjih dana i nastavit ćemo s obzirom da su i vremenske prilike uslovile da se probni rad prevede i u duže grijanje od probnog rada. Ali cijela s aspekta plana je probno grijanje ima zadatak da se nakon remontnih radova i nakon investicionih radova ispita funkcionalnost celog sistema, proizvodnog sistema i mogu da kažem da znači, pod pritiskom, kada je topla voda, znači koja je u sistemu, pokazuje se da li negdje ima neki propusta, manjkavosti koje normalno treba otkloniti, jer se radi o jednom zatvorenom sistemu grijanja. Tako da je to osnovni cilj bio. Znači kako rade kotlarnice, odnosno energana senjak i kotlarnica ATP, kako se ponašaju toplotni dalekovodi, toplovodi kako se ponašaju, izvinjam se, i kako se ponašaju automatske toplotne postanice. E sada normalno, to je opseg kontrole toplana. Samim tim, kada se vrši kontrola postanica, automatski građani dobijaju grijanje. E sada želio bih da dam par napomeni šta se za ovih nedelju dana dešava. Znači, posebno u naseljima Češanj, ulica Nikole Tesla, ulica Knjaza Miloša, ulica Slavonska, zbog instalacije nove opreme, postanica po postanica je sagledavana, tako da je na nekoliko mjesta uočeno da se pojavlja voda, voda je ispuštena, znači izvođač radova mora da otkloni taj kvar da zavari. Voda je ponovo vraćena u sistem. Drugo, javlja se sistem vazduha u samom procesu, što je neminovno. Tako da je tu bilo, kod nekih stanova se osjetilo grijanje, kod nekih nije, ali generalno gledano, topla proba je to da se vidi šta se dešava sa opremom. Tako da, znači, korisnici koji su na tom potezu, i koji su još kratko su obavešteni da će biti na ove postanice, automatske, su jednostavno morali da prihvati takvu problematiku jer je to neminovno bilo. Tamo gdje se uoči procurivanje, gdje neki var nije dobar, mora da se ispusti voda, da se to popravi, da se ponovo baci voda i da se pusti u sistem. Drugo, pojava vazduha je neminovna pojava, tako da naša ekipa nije brojna. Sada da imamo i duplu ekipu, pitanje da li bi sve postigli. Ona ide od zgrade do zgrade, vrši ispuštanje vazduha, idemo po tim prijevama kako se kod određenih stanova, tako da je to jedan veoma složen sistem uspostavljanja funkcionalnosti sistema i u sekundarnom delu, odnosno u zgradama i ustanovima, jer normalno to je suština probnog grijanja. A zvanično grijanje kreće u subotu 15. oktobra, onda znači se kreće od ujutru do uveče i onda bi trebalo svi da imaju uredno grijanje i da se tako nastavi sve do završetka grijane sezone 15. aprila naredne godine.